Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pridružio se predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i najvišim vojnim rukovodiocima Srbije u obilasku jedinice ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici. Vučić je rekao da u složenim regionalnim okolnostima Srbija mora da se naoružava i modernizuje svoja borbena oruđa. Mi moramo kao jedina vojna neutralna zemlja da budemo još jači, rekao je on i najavio nabavku Rafala. Vučić je najavio da će 12. aprila biti održana velika vojna vježba na Pešteru i rekao da će on i Dodik zajedno da prisustvuju promociji najnovijih dostignuća srpske namjenske industrije. Obilasku jedinica na Batajnici prisustvuju i predsjednik Narodne skupštine Srbije Ana Brnabić i ministar financija Siniša Mali.